Ujutru u većini krajeva bit će uslova za slabu kišu, oko rijeka i kotlina sa maglom. Tokom dana bit će promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, osim na jugu gdje će postojati uslovi za slabu kišu. Doći će i do rasta dnevne temperature. Vjetar slab promjenjivih smjerova, poslije podne slab južni. Najviša dnevna temperatura danas se kretala u intervalu od 2 do 7 stepeni, dok će se sutra kretati u intervalu od 4 do 9 stepeni. U srijedu ujutru pretežno vedro u većini krajeva, oko rijeka sa maglom. Tokom dana promjenjivo oblačno, sa dužim sunčanim periodima i toplije. Najviša dnevna temperatura od 5 do 10 stepeni. U četvrtak ujutru u većini krajeva pretežno vedro. Tokom dana doći će do porasta oblačnosti. Temperature iznad prosjeka i dalje u porastu, a njihova dnevna vrijednost kretaće se od 7 do 17 stepeni. U petak ujutru oblačno u većini krajeva. Tokom dana doći će do smanjenja oblačnosti. Temperature i dalje iznad prosjeka, a njihova dnevna vrijednost kretaće se od 10 do 15 stepeni.